91 građanin dobio je sredstva za korišćenje mere energetske efikasnosti, a po konkursu od 2023. godine. Neki su potpisali i dva ugovora. To su oni koji su se opredelili za pakete mera, pa tako neki građani će istovremeno raditi zamenu stolarije sa unapređenjem termičkih svojstava zidova, odnosno fasada, ili ispod krovnog pokrivača, i to su naravno, to se zove kao peta fasada. Postoje paketi koje su ljudi odabrali i druge vrste, i u zavisnosti, znači, od izabrane mere ili više mera, povećava se iznos koji dobijaju, procentualno naravno i u apsolutnom iznosu. Najniže dobijena sredstva iznose 120.000 dinara za vlasnike stana, za stolariju, a kuća 160.000 dinara. Sličan iznos je i za zamenu kotlova, a sve druge investicije su veće, pa je samim tim i subvencija viša. Novi konkurs za ovu godinu se očekuje krajem juna. Grad je već zaključio ugovor na 25 miliona dinara, tako što je grad izdvojio 10 miliona, od ministarstva smo dobili 15 miliona dinara, zato što je Kraljevo grad sa povećanim zagađenjem vazduha i za razliku od drugih gradova koji nemaju taj problem, i oni dobiju 50% na isti iznos koji izdvoje iz svog budžeta, dobije iz ministarstva. Kod nas je taj odnos 60 prema 40, odnosno na 40 dinara iz budžeta grada, 60 daje ministarstvo. Novine će ove godine biti i to što će se moći prijaviti po posebnim uslovima građani koji imaju status energetski ugroženog kupca. Taj status se stiče dostavljanjem zahteva kolegama iz Odeljenja za društvene delatnosti i obrasci su na pisarnici. Ove kategorije građana nemaju uslove da zamene svu stolariju na kući, već mogu to učiniti recimo za samo jedan prozor, a i učešće je samo 10%. Kada se utroše sredstva namenjena za mere energetske efikasnosti, odmah se mogu potraživati i sledeće. A što se tiče izvođača radova, nije potrebno raspisati konkurs, već se oni javljaju kontinuirano, dok će javni poziv uvek ići za građane.